Evo sad pričamo o najavljenih 7 koraka u delegiranju. Delegiranje je proces koji možemo da radimo intuitivno i možda to radimo i dobro. Na taj način mi ovdje preporučujemo jasno definisan set koraka koje treba da uradimo kad delegiramo. Korak broj 1 bi bio da mi sami sa sobom sjednemo i da razmislimo šta osoba koju ćemo mi delegirati poslove potencijalno dobija od toga. I naravno da onda sjednemo s tom osobom i da joj objasnimo kakva je potencijalna korist za nju. Na primjer, može da joj znači napredovanje u karijeri, može da joj znači da nauči neke stvari koje do sad nije naučila, može potencijalno da ima i finansijsku korist. U svakom slučaju, u većini slučajeva ljudi će radije prihvatiti određeni zadatak ili posao ako prepoznaju šta tu ima za mene. Odnosno, ima li mene tu ono famozno IMT, ali ne u negativnom kontekstu, nego u pozitivnom. Korak broj 2 je da definišemo rezultate koje očekujemo da će osoba postići. Ovdje postoje 2 pristupa u menadžmentu. Jedan je da definišemo rezultat koji treba da postignemo, a drugi je da se bavimo aktivnostima koje treba odraditi. I jedan i drugi ima i prednosti i mane. Mi ovdje govorimo o tome da se fokusiramo na krajnji rezultat. Naravno, ako imamo osobu koja zna iole da odradi posao. Recimo, ako saradnik ima 80% do 100% sposobnosti da završi posao, mi možemo da primijenimo ovaj pristup, da se fokusiramo na rezultat. Ako imamo osobu koja je početnik, onda moramo da se bavimo i aktivnostima, odnosno načinom na koji će odrađivati posao. Ali ako imamo saradnika koji zna kako da radi, ne bi baš trebalo da mu objašnjavamo kako da radi posao, jer ga to može demotivisati i u određenim situacijama frustrirati. Korak broj 2 bi bio da definišemo rezultat koji očekujemo da se postigne. A da u većem broju slučajeva prepustimo samoj osobi da nađe način kako da to realizuje. Treći korak je da odredimo neka pravila i ograničenja. Na primjer, možemo da odredimo pravilo da za svaku pojedinačnu stavku zadatka koju treba da odradite, možete da potrošite određeni iznos novca. Recimo da kažete, ne znam, za stavku 1 možete da potrošite do 300 eura. Sve što treba da kupite do tih 300 eura ne morate da se konsultujete sa mnom. Ako to prelazi određeni iznos, u ovom slučaju 300 eura, onda dođite da porazgovaramo o temi. To bio jedan primjer određivanja ograničenja. Korak broj 4 bi bio da definišemo nešto što zovemo standardi izvođenja. Šta bi bili standardi izvođenja? Pa kad se radi određeni posao, postoje u većini slučajeva određeni standardi koje treba da ispoštujemo. Naravno, zavisi od posla kojim se bavimo. U proizvodnji standardi bi podrazumijevali poštovanje određenih procedura, recimo koliko bi trebalo da bude odstupanje kad proizvodimo neki proizvod, da li odstupanje može da bude 2 mm ili je prihvatljivo milimetar ili 5. Kad govorimo o poslovima u prodaji i u menadžmentu, onda naravno ta odstupanja su fleksibilnija. Recimo ISO standard i bilo koja vrsta zvaničnog standarda je primjer ovog koraka broj 4. Definišemo način na koji će posao biti izveden da bismo spriječili prevelika odstupanja. Korak broj 5 je da od osobe tražimo plan djelovanja. Sad ovdje možete pomisliti, pa čekajte, ja sam menadžer, ja sam rukovodilac, zašto da tražim plan djelovanja od saradnika? Valjda ja njemu treba da dam plan djelovanja. Sad ovdje ću da postavim pitanje. Da li biste radije realizovali svoj ili tuđi plan? Naravno, odgovor je da će većina ljudi radije da realizuje plan koji su oni sami napisali nego tuđi. I vi recimo možete da sjednete sa svojim saradnikom i da kažete, evo ovako, treba da se odradi određeni posao, a kažete mu šta osoba ima od toga, definišete očekivani rezultat, odredite pravila i ograničenja ako je neophodno, definišete po kojim standardima to treba da se uradi i onda kažete, ajte ovako, evo dobili ste instrukcije, molim vas da odvojite 2 dana i da napišete plan kako biste vi to realizovali. Pa da se vidimo nakon 2 dana, da popijemo kafu i da prođemo kroz vaš plan. I recimo da ste to radili u srijedu, sjednete sa osobom u petak i ona kaže, ok, evo ja sam predvidjela da plan realizujemo tako što ćemo imati 5 koraka. Uradit ćemo A, B, C, D i E. I sad vi znate na osnovu svog prethodnog iskustva da ako odradi A i B
bit će super, međutim ako odradi C, totalno će upropastiti kompletnu priču, zadatak, odnosno projekat. I šta bi sad mogli da kažete? Znate šta, očekivao sam više od vas, pa stvarno nema smisla. Ako uradite C, bit će problem. Ne znam o čemu ste razmišljali, naravno da ne. Ono što možemo da uradimo je da pitamo saradnika, da kažemo, ok, hajde malo porazgovaramo o koraku C. Šta mislite ako realizujete korak broj C, kako će to utjecati na naš sektor? Ono će reći, ne znam, bit će super, povećat ćemo prihode, potencijalno optimizovati troškove, ljudi će biti zadovoljni, dobro. A kako će utjecati na drugi sektor, recimo na sektor nabavke? O tome baš i nisam razmišljala. Onda možemo da postavimo sljedeće pitanje. Šta potencijalno možete da promijenite u planu da bi izbjegli negativan utjecaj na sektor nabavke? Znači kad damo osobi da uradi plan djelovanja, kad ga iskomuniciramo s njom, onda prelazimo na korak broj 6, a to je plan za sprovođenje plana. Malo čudno zvuči izraz, pa ću ga ponoviti još jednom. Plan za sprovođenje plana. A to znači da sjednemo i razmijenimo mišljenja sa osobom na koji način ona planira da taj plan realizuje. Znači prvo je plan koje korake treba da realizujete, a sljedeće je da zajedno razmijenimo informacije kako to planirate da uradite. Sjednete, kratak sastanak, osoba vam kaže planiram da to uradim na način X, Y, Z, usaglasimo se i možemo da pređemo na korak broj 7, a korak broj 7 kaže da pratimo aktivnosti i da nadziremo proces, odnosno potencijalne rezultate. Ako išta razlog zbog kojeg proces delegiranja ne uspije, to je da recimo odradimo odlično prvih 6 koraka i onda na neki način zakažemo na korak broj 7. A to je da ne ispratimo šta se dešava. Recimo u firmama i u različitim organizacijama postoje određene fantastične inicijative koje ispočetka počnu baš kako treba i onda kako vrijeme odmiče idu lagano prema dole i negdje se izgube usput. Zašto se to dešava? Zato što nije postojao neko ko je pratio aktivnosti i nadzirao rezultate, odnosno niko nije radio monitoring. I u tom smislu se kaže, ako ne nadzirete ono što očekujete, nemojte ni očekivati to što očekujete. Ponovit ću još jednom. Ako ne nadzirete ono što očekujete, nemojte ni očekivati to što očekujete.